U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Dnevni obračun sa samim sobom. Obračunajte se sami sa sobom prije nego što budete obračunavani. Izvagajte svoja dijela prije nego što vam budu vagana. Da li si se sjetio Allaha dželešanuhu i zahvalio mu se kad si se probudio? Da li si jutros klanjao namaz džematile u džamiji? Da li si jutros proučio zikr poslije sabaha? Da li si otpočeo današnji dan sa molbom Allahu dželešanuhu da ti da halal na faku i da samo takvu zarađuješ? Da li si zahvalio Allahu dželešanuhu na blagodatima Islama? Da li si zahvalio Allahu dželešanuhu na tome što ti je podario sluh, vid, srce i ostale organe? Da li si se Allahu dželešanuhu obratio dovom u momentima kada On prima dovu? Da li si danas proučio, saznao i naučio napamet nešto iz Kur'ana i da li si nešto uradio u skladu s njim? Tada se kajem na seždu pada, stidim se grijeha i tebi nadam, primi Allahu dovu moju. Da li si naučio nešto novo od vjerskih propisa i da li si danas prisustvovao vjerskom predavanju? Da li si danas čuvao oči, uši i ostale organe od harama? Da li si danas donio salavat na Muhammeda sallallahu alejhi wa sallam? Da li si danas obišao bolesnika? Da li si uzeo učešće u ispraćaju dženaze, kupanja mrtvaca, klanjanja namaza i pokop? Da li si danas naredio dobro ili odvratio od zla? Da li si nekoga posavjetovao u ime Allaha dželešanuhu? Da li si 3 puta zamolio Allaha dželešanuhu da te uvede u džennet? Jer ako to neko uradi, džennet kaže: Allahu moj, uvedi ga u džennet. Da li si 3 puta zamolio Allaha dželešanuhu da te spase od džehennemske kazne? Jer ako to neko uradi, džehennem kaže: Allahu moj, spasi ga od džehennema. Da li si sve namaze klanjao, džematile u džamiji? Da li si danas klanjao propisane sunnete i nafile namaze? Da li si bio uporan u učenju virdova nakon svakog namaza i ezana? Da li si u današnjim namazima bio skrušen i razmišljao o onome što si naučio? Da li si bio bogobojazan u zaradi, hrani, piću i odjevanju?
Da li si danas šutio radi razmišljanja, govorio radi Allaha dželešanuhu i posmatrao radi pouke? Da li si zavolio radi Allaha i naljutio se radi Allaha dželešanuhu? Da li si dao hediju radi zbližavanja srca i povećanja ljubavi? Da li si razmišljao o udaljavanju iz lošeg društva i da li si probrao svoje prijatelje? Da li si danas zaplakao iz straha od Allaha dželešanu? Da li si danas molio Allaha dželešanuhu da ti oprosti grijehe? Da li si molio Allaha dželešanuhu da ti učvrsti srce u islamu? Da li si imao iskren nijet u svim poslovima, i tajnim i javnim? Da li si uputio dovu Allahu dželešanuhu tražeći oprost za sve muslimane i muslimanke? Da li si danas dao sadaku siromasima i onima kojima je potrebna? Da li si se danas osmijehnuo bratu muslima? Da li si bio umjeren i u neimaštini i u blagostanju? Da li si postupio pravedno i u ljutnji i u veselju? Da li si napustio ljutnju radi sebe i pokušao da se ljutiš samo radi uzvišenog Allaha dželešanu? Da li si čistio srce od njegovih bolesti, od mržnje, od zavidnosti i zlobe? Da li si čistio jezik od laži, ogovaranja, raspravljanja i prazne priče? Da li si pazio na poslanikov sallallahu alejhi ve sellem sunnet u govoru i u ostalim poslovima? Da li si se sjetio smrti, kabura, posljednjeg dana i njegovih strahota? Ako te zadesila nevolja, da li si rekao inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un? Svi smo Allahovi i njemu ćemo se vratiti. Da li si završio dan sa iskrenom teubom, traženjem oprosta i skrušenošću?